Pozdravljam vas u ime osnovne muzičke škole Dr. Dragutin Kostuški i želim vam da uz lepu i kvalitetnu muziku koju će vam doneti naši mali virtuozi, naši profesori kao i naši gosti, provedete lepo veče sa nama. Muzičko obrazovanje ima višestruki značaj u razvijenju interesovanja i smisla za lepo, a naša škola ima za cilj popularisanje umetničke muzike i razvijenja muzičke kulture i smisla za lepo kod mladih generacija. Osnovna muzička škola nastavlja dugogodišnju tradiciju muzičkog obrazovanja mladih u Pirotu. Zahvaljujući samostalnoj muzičkoj školi i muzički talentovana deca u Pirotu i Dimitrovgradu obrazuju se kao na nov način prilagođen savremenim uslovima života i rada. Nastavni kadar je relativno mlad, ali svojim visoko kvalitetnim radom doprinosi da naši učenici redovno na brojnim takmičenjima osvajaju nagrade i pohvale. U svakodnevnoj borbi za kvalitetniju nastavu i izgrađivanje statusa škole u pirotskoj sredini, mladi nastavnici su velika snaga škole. Oni ambiciozno i pažljivo biraju i osmišljavaju aktivnosti koje bi trebalo da doprinesu stalnom napretku naše ustanove. Danas, 3. oktobra 2016. godine, naša škola obeležava 14 godina samostalnog postojanja i uspešnog rada. Ali, da se vratimo malo u istoriju. U Pirotu organizovano i plansko muzičko obrazovanje postoji od 1952. godine. Organizator muzičkog obrazovanja u to vreme bilo je kulturno-umjetničko društvo Predrag Bošković Pavle, a kasnije je organizaciju i brigu o funkcionisanju muzičkog kursa preuzeo Dom kulture u Pirotu. Za sve to vreme postojala je naravno ideja o neophodnosti sistemskog muzičkog obrazovanja. 90. godina 20. veka intenziviraju se aktivnosti pirotske lokalne samouprave za otvaranje muzičke škole u Pirotu. Prva ideja je bila pokušaj saradnje sa Niškom muzičkom školom, ali na inicijativu profesora Nikola Rackova uspostavljena je saradnja sa muzičkom školom iz Zaječara, tako da je 1992. godine otvoreno izvorno odeljenje Zaječarske muzičke škole Stevan Mokranjac. Izvorno odeljenje je smešteno u prostorijama Doma kulture sa dva odseka, klavira i harmonike. Prve godine upisano je 23 učenika, a taj broj se iz godine u godinu povećavao. Uspesi pirotskih učenika i nastavnika koji su radili pod okriljem Zaječarske muzičke škole samo su učvrstili odluku za otvaranje samostalne muzičke škole u Pirotu, a lokalna samouprava je uvidela da je potreba za otvaranjem ovakve ustanove neophodna, pa je sa svoje strane značajno pomogla pri otvaranju naše škole. I tako, 3. oktobra 2002. godine, na svojoj sednici Vlada Republike Srbije je donela odluku o osnivanju osnovne muzičke škole u Pirotu. O realnim potrebama djecu u Pirotu sa sistemskim muzičkim obrazovanjem osnovna muzička škola je otvorila vrata svoj deci Pirotskog okruga. Ponela je ime velikog pirotskog muzikologa i kompozitora doktora Dragutina Kostuškog i opravdavajući ime koje nosi svih ovih godina djaci gotovo svakodnevno ponosno promovišu njegovo ime i delo.